Polaznici kampa su djeca od 12 do 15 godina iz Petrova, Prnjavora, Doboja, Teslića, Brškog, Zvornika, Ugljevika, Bijeljine i Srebrenice. Cilj je da učesnici steknu nova znanja o pravoslavnoj vjeri kao i da razviju osjećaj za zajednicu i saradnju. Idemo ujutro i uveče u manastir Ozren koji je posvećen Svetom Nikoli i valio i kako da doću sljedeće godine zato što mi se sviđa. Svidjelo mi se ovdje. Što se tiče utisaka sa kampa, uglavnom su pozitivni jer imamo redovan doručak, ručak i večeru i redovan odlazak na večernje i jutarnje bogosluženje u hram Ozren, tačnije manastir. Vjeroučitelji i vaspitač u kampu Mladen Kovačević kaže da je ovo druženje prije svega misionarskog karaktera, a u okviru njega organizuju se različite aktivnosti. Program obuhvata radionice iz različitih oblasti pravoslavne teologije, vjeronauke. Ove godine su to biblijske radionice, ali postoje liturgičke i tako drugi tip radionica. Osim toga, obavezno je prisustvo na bogosluženjima, tako da je i taj aspekt bogoslužbenog života i učešća u njemu uključen. Ove godine kamp će da posjeti oko 50 djece u dvije grupe od po 25, s tim što nam je namjera da taj broj povećamo u narednim godinama, pa čak i da kamp dobije jedan međunarodni karakter, uključujući djecu iz dijaspore, iz Srbije i drugih zemalja. Kamp se održava u konaku Svetog kralja Dragutina, koji se nalazi u neposrednoj blizini Ozrenskog manastira Svetog Nikole. Poslije edukativnih predavanja učesnicima su na raspolaganju brojni sportski sadržaji, a poznati dobojski vajer Drago Handanović za njih je organizovao grnčarsku radionicu.